kad će promenime se, ne može da vidimo ovde Švedska i Japonija i sve, ja se ne sakam tako. Će bude. Ja sam optimista. Prvo bi počelo od zdravstva. Znači, to je katastrofa. Pa pravosudstvo, pa državna administracija i sve su red na tamo. Za mene lično, prvo, institucije, to je konkretno parno grejanje, da si го работи своето, не да плаќам толку многу, а дома со 5 блузи да седам и джемпери. Прво, луѓето повеќе да се сакат, а второ да имаме сообраќајна култура, здравството да ни биде на повисоко ниво и да нема партиски вработувања. Младите да не останат тука. Јас тоа би го посакала и многу среќа и здравје на сите граѓани на Република Македонија. Повидеме од себе и секој нешто да се смени. Ако сгрешил да се покае, ако бил мрзлив да работи. Ето тоа, да поведиме сметка за семејствата, за младите. Сите треба нешто да сработиме. U Bosni i Hercegovini bi mijenjao komunikaciju, mijenjao bi pogled na život, na svijet. Pokušao bih više empatije da implementiram u naše društvo, više razgovora, više suživota, spustio bih tenzije nekako. Javni saobraćaj. Tu mi najviše iskreno smeta možda zagađenje zraka. Poželio bih stvar da se narod izmiri, da žive zajedno bez podjela, bez razmišljanja o nacionalnoj pripadnosti, etničkoj i tako to. To je moja novogodišnja želja. Znači, puno stvari kojih ima da se poboljša, zdravstvo, onda posao, da to bude uspješnije, nešto da se generalno može neko prijaviti za posao ko želi da bude uspješan u nečemu, da jednostavno ne moramo bježati iz svoje države i svojih gradova da bismo dobili neku bolju priliku negdje u svijetu, a da to ne bude kod nas. Korupciju i zapošljavanje stranačko. Dosta. Prvo bi počeo od sebe, neke svoje navike naravno, a onda, eto, recimo, malo više kulture, malo više ulaganje u obrazovanje, u sport i, eto, šta da kažem, to je u suštini nešto što bih ja za početak. Mislim, pa svake naredne godine po jedna stvar bit će dovoljno. Možda bih promenila odnos društva prema medijima, u smislu da možda bismo mogli da budemo malo osjetljiviji jedni na drugi, a da se ne okrećemo toliko medijima i društvenim mrežama. Pa samo više tolerancije jedni prema drugima. To je to. Promenio bi dosta toga, sve bi promenio. Znači sve. Vlast bi promenio. Mora se menja vlast. Bolje dobrote kod ljudi, da. Bolje mira, bolje spokojstva. Atëherë të e pa mas pari ekonominë që është në Kosovë dhe kushtet e vështira që po vinë tu vështirësu ma shumë, besoj që kisha mendu me mundësinë e hapjeve ma shumë të fabrikës, që mu punësu njerëz edhe pak a shumë me nimu tregun në Kosovë që pak mu zbritet edhe çmimet që rrogat që na marrëm mu përshtat me kushtet tona që ai kena. Kryesorja do të me pas energjia me ndryshu, shëndetësia, e kum pa që gjendja është të merruse. Që da mos që kuka këtë. Aty duhet normal, dore e shtetit mundi, aty nashta ka pak investim, po jo që duhet. Për hir të asaj që finali migrimin e kisha bën një zhvillim të fortë ekonomik, një zhvillim jashtëzakonisht fort ekonomik, kisha hap dyert investitorëve të huaj, që të mos na ik rinia, mos na ik edhe fuqia punëtore. Unë po mendoj me zhduk nepotizmin. Unë mendoj që këta që janë, shumica janë të pamërituar dhe duhet një radikale me zgjedh njerëz të faktor, kuadër e njeri.